Škola futbala Libero iz Pirota polako postaje rasadnik talenata. Više od 150 dečaka svakodnevno trenira u ovoj školi, a nema turnira na kom nisu osvojili bar neku od medalja. Tako je bilo i minulog vikenda u Nišu na Konstantin Kupu. Dečaci rođeni 2011. godine zauzeli su treće mesto na turniru posle ekipe Šampion i futbalskog kluba Sinđelić iz Niša. Ognjen Kostić iz ove generacije futbalera proglašen je za najboljeg strelca turnira. Drugo mesto osvojili su dečaci rođeni 2014. godine posle izgubljene utakmice u finalu od ekipe budućnosti iz Popovca. U ovoj generaciji za najboljeg igrača proglašen je Filip Markov iz škole futbala Libero. Posle boljeg izvođenja penala u finalu Konstantin Kupa generacija 2012. godište zauzela je prvo mesto. U ovoj generaciji za najbolje golmana turnira proglašen je Uroš Dejanov, a najbolji igrač Aleksandar Pečić iz škole futbala Libero iz Pirota. Mogu da kažem da, da sam stvarno prezadovoljan pre svega odnosom naše dece prema igri, prema protivniku i na terenu i van njega i stvarno dobili smo i pohval organizatora i mene to raduje jer jedan od osnovnih ciljeva naše škole kao što sam i ranio najljivo je pre svega da, da, deca, da deca budu dobri ljudi, dobri sportisti, onako fair play da se takmiće, rezultat je kod nas u nekom drugom planu, ali kada se radi kvalitetno, kada se dolazi redovno na trening, treninge, onda ne izostanu ovako ni rezultati. U planu je učešće na turnirima u Srbiji, ali i susednoj Bugarskoj, dodaje Nikolić i ističe da je najvažnije da se deca bave sportom. Redovno treniraju, a osvajanje medalje je samo podstrek za dalji rad. Nesebar kup mi ćemo i ove godine da učestvujemo, to je tradicionalno od 19. do 26. juna. Ono što nas sad čeka je svakako u martu utakmičenje minimaksifugalske lige Pirot, 17. i 18. mart. Također nas očekuje i turnir u Soko banji koji organizuje škola fuga nacional iz Niša. U maju nas očekuje turnir, prvi memorijalni turnir u čast preminulog Olivera, vlasnika budućnosti iz Popovca, gde ćemo također da ispoštujemo ljude i da, i da učestvujemo. Bili smo poziv od škole futbala Olimpik iz Beograda, ima jedan lep turnir međunarodni narodni na Adi, gde će učestvovati Zvezda, Partizan, Vojvodina, to su naši najveći klubovi i klubovi iz inostranstva. Futbaleri škole futbala Libero učestvovali su na kronoskupu u Plovdivu u Bugarskoj. Vukan Veljković početkom februara učestvovao je sa generacijom 2013. godišta na ovom turniru, a futbaleri Ilija Panić i Uroš Vojinov su minulog vikenda učestvovali također na kronoskupu s ekipom futbalskog kluba Radnički iz Niša sa kojom Libero ima odličnu saradnju. Miloš Nikolić ističe da je saradnja škole futbala Libero sa klubovima iz Srbije i regiona veoma dobra, a zbog velikog interesovanja planuje da sa dečacima počne da radi još jedan iskusni trener